Dakle, koja je prava bušilica za koju debljinu osovine? U rukama imam dvije bušilice, jednu s kapacitetom od 60 Nm i jednu s kapacitetom od 170 Nm zakretnog momenta. Bušilica s kapacitetom od 60 Nm je ona koju biste koristili za osovinu od 5/16 inča ili četvrt inča, što je 8 mm ili 6 mm za male fleksibilne osovine, posebno na kratkim udaljenostima. Ako idete na veću udaljenost, možda biste htjeli prijeći na bušilicu s većim kapacitetom zakretnog momenta, jer će dulja osovina zahtijevati više momenta, a kada dođete do recimo 3/8 inča, što je 10 mm, ili do pola inča, što je 12 mm, tada vam zaista treba što je moguće više zakretnog momenta. Zato si nabavite nešto između 150 i 170 Nm zakretnog momenta. Nećete biti razočarani. Ako je moguće, pokušajte nabaviti one s novom tehnologijom protiv klizanja, tako da bušilica ima neku vrstu senzora u sebi i u trenutku kada se ovako pomakne, bušilica se automatski isključuje. To vam samo pomaže da izbjegnete ozljede na licu mjesta. Dakle, to je malo o vježbama. Hvala na gledanju.